أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Neka je svaka hvala uzvišenom i milostivome gospodaru Allahu Đalešanuhu, našem obskrbitelju, vladaru dana sudnjega, onome koji poznaje tajne nebesa i zemlje, onome koji nam je život dao i koji će nam život uzeti i pred kojim ćemo hisab, račun za ovaj prolazni i vadljivi svijet polagati. Salavat i selam neka je na najodabranijeg Allahovoga roba, njegovoga miljenika, našega poslanika Muhammeda alejhi selam, na njegovu porodicu Ehlil Bejt, na njegove vjerne ashabe, sve šehide muslimanskog ummeta i na sve dobre Allahove robove sa kojima je on zadovoljan ako Bog da. Amin. Ja rabbel alamin. Braćo i sestre, o muslimani, muslimanke, evo došao nam je najbolji musafir, najbolji gost, najbolji mjesec koji je iznad svih drugih mjeseci. Došao nam je mubarek mjesec Ramazan. Došao nam je mjesec posta, milosti, oprosta i oslobađanja od džehennemske vatri. Onaj koga iskoristi, on je među posebnima i počašćenima, a onaj koga ne iskoristi, doista je propustio veliko dobro i veliki hajr. Uzvišeni Allah Đalešanuhu je u njemu post učinio farzom, obavezom za svakog punoljetnog, pametnog i slobodnog muslimana i muslimanku, pa je rekao u suri El Bekare 183. ajet: O vjernici, propisuje, naređuje vam se post kao što je bio propisan i onima prije vas, da biste bili bogobojazni, da biste se grijeha klonili. Biti postač, biti gladan i žedan zbog gospodara nebesa i zemlje je posebna počast i to može samo osjetiti vjernik, postač. Mnogobrojne su nagrade, fadileti, počasti kojima se odlikuje ovaj mjesec i sa kojima se častije postači. Svaki ibadet koji činimo, svako djelo koje radimo je naše i pripada nama, dok jedino za post uzvišeni Allah Đalešanuhu kaže da je njegov, pa kaže: svako djelo koje čovjek učini pripada njemu osim posta. Post je moj i ja ću za njega posebno nagraditi. A kada Allah posebno nagrađuje, to je nešto posebno zaista, to je nešto veličanstveno. U Tirmizijinoj zbirci hadisa nalazi se ovaj hadis. Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: kada nastupi prva noć Ramazana, povežu se šejtani i zli džini, zatvore se sva džehennemska vrata, a otvore sva džennetska vrata. Tada glas meleka poviče: o ti koji želiš dobro, okreni se Allahu i povećaj dobra djela, a ti koji želiš i tražiš zlo, prestani s griješenjem. Uistinu postoje oni koje Allah oslobodi vatre svake noći. A također se prenosi i ovaj hadis: ko vjerujući i nadajući se nagradi bude postio ramazanske dane i noći provodio u noćnom namazu, teraviji, bit će mu oprošteni grijesi koje je ranije počinio, osim velikih, naravno, grijeha za koje treba pokajanje. Braćo i sestre, o muslimani, muslimanke, o postači, radujte se istinski, jer Ramazan je istinska radost, bereket, nagrada, olakšanje i duhovno uživanje. Mjesec Ramazan je i mjesec Kur'ana i Kerima, mjesec u kojem je počela objava posljednje Allahove knjige, časnoga Kur'ana, pa o tome milostivi gospodar Allah Đelešanuhu kaže u suri Al-Bekare 185. ajet: u mjesecu Ramazanu je počelo objavljivanje Kur'ana, koji je putokaz ljudima i jasan dokaz pravog puta i razlikovanja dobra od zla. Zato u ovome mjesecu povećajmo i naše druženje sa Allahovom knjigom Kur'an i Kerimom. Uzmimo u svoje ruke Kur'an i uživajmo. Pustimo da nas Allah uzvišeni vodi sa njegovim časnim riječima. Družimo se sa Kur'anom. Evo ramazanskih mukabela. Ramazan je i mjesec sabura, strpljivosti, a zaista je Allah sa strpljivim svojim robovima, a nagrada za sabur, strpljivost je džennet. Sa svojim saburom pokaži i dokaži koliko si jak. Najveći džihad,
Najveći džihad je borba sa samim sobom, sa svojim nefsom, sa svojim ja. A Ramazan je istinski test koliko si saburli i koliko si jak. Svaki dan Ramazana je poseban i nosi berekete i milosti. To je mjesec u kojem je prvih 10 dana Allahov rahmet, milost, drugih 10 dana Allahov magfiret, oprost i zadnjih 10 dana Allahov oslobađanje od džehennemske vatre. Otvorimo svoja srca i duše, neka uđe u njih bereket Ramazana. Nafila, dobrovoljni namaz u Ramazanu je kao fars, kao obavezni namaz van Ramazana, a jedan fars, obavezni namaz u Ramazanu je kao 70 farzova van njega. Evo nam prilike, evo nam mogućnosti da se popravimo, da ispravimo ono što smo propustili. Evo nam teravih namaza, iako nećemo teravih namaze obavljati u našim džamijama zajednički, zbog ove vanredne situacije u kojoj se nalazimo, teravih nama se može klanjati i pojedinačno, u svojoj kući, u svojoj porodici. Evo nam teravija, evo nam noćnih ramazanskih nafila, evo nam farzova, počastimo se, braćo i sestre, time. Allaho poslanik Muhammed a.s. je rekao, 5 dnevnih namaza, džuma do džume, Ramazan do Ramazana, brišu grijehe između njih ako se izbjegavaju teški grijesi. Ovo je mjesec koji čisti, koji sapire naše grijehe, koji čisti naša srca i duše, iskoristimo to. Fadilete, posebnosti i odlike Mubarek Ramazana i odnosu prema ovom veličanstvenom mjesecu najbolje nam je opisao naš Resul Muhammed alejhi selam, koji bi kada se približi i dođe Mubarek Ramazan savjetovao svoje ashabe na ovaj način. O ljudi, došao vam je veličanstveni mjesec, mjesec pun bereketa, u kojem ima jedna noć vrijednija od 1000 mjeseci, noć Lejletul Kadr. Allah Dželešanu odredio je u tome mjesecu post kao strogu obavezu, a teraviju namaz koji se obavlja u tim noćima kao dobrovoljni vid ibadeta. To je mjesec strpljivosti, a nagrada za nju je džennet. To je mjesec pomaganja, mjesec kada se povećava nafaka vjernika, ko u njemu priredi iftar i nahrani postača. Bit će mu to oprostom grijeha i oslobađanjem od vatre, a dobit će nagradu kao i postač bez umanjenja njegove nagrade. Tada prisutni ashabi povikaše, poslaniče, nismo svi u mogućnosti nahraniti postača. A Muhammed alejhi selam na to odgovori, ta nagrada pripada i onome ko ponudi postaču hurmu, ili ga napoji vodom, ili gutlja je mlijeka. To je mjesec čiji je početak milost, sredina oprosta, kraj oslobođenja od džehennemske vatre. Nastojte u ovome mjesecu raditi 4 stvari, 2 kojima će te steći Allahovo dželešanuhu zadovoljstvo i 2 kojima ste potrebni i koje su vama neophodne, vi, vama. 2 stvari kojima ćete steći Allahovo dželešanuhu zadovoljstvo jesu što češće izgovaranje kelimi šehadeta, svjedočenja da nema drugog Boga osim Allaha dželešanuhu, te da od Allaha tražite oprost. 2 druge stvari koje su za vas, vama neophodne, jesu da Allaha dželešanuhu molite za džennet i da tražite zaštitu od džehennemske vatre. Braćo i sestre, o postači, bdijte nad svojim postom, čuvajte svoj post, jer vi dok postite, vi ste posebni, časni ljudi. Naš post je naš štit i ulaznica kroz posebna džennetska vrata koja se zovu Rejan. Naš post je naš lijek i za dušu i za tijelo. Čuvajmo svoj post, jer post nije samo puko ustezanje od jela, pića i ostalih tjelesnih užitaka, već je postač poseban insan i u posebnom stanju. Zato kada postimo, posti naše oko, naše uho, naš jezik, naše srce i naša duša. Postite i nadajte se svim ovim nagradama, svim ovim fadiletima Mubarek mjeseca Ramazana.
braćo i sestre u islamu. Neka nam Allah dželešanuhu, Allah milostivi, primi sve naše ramazanske ibadete. Omogući da hajirli dočekamo mubarek ramazanski bajram ako Bog da, amin. Braćo i sestre, neka vam je mubarek mjesec Ramazan, Ramazan šerif mubarek olsun. Esselamu alaikum wa rahmetullah wa barakatuhu.